Vijeće Europe obilježava se danas radi skretanja pažnje javnosti na lingvističko bogatstvo starog kontinenta, kao i na potrebu učenja stranih jezika. Prvi put je obilježen 2001. godine, koja je bila Evropska godina jezika. Odlukom Vijeća Europe 26. septembar se svake godine obilježava kao Evropski dan jezika u 47 država članica Vijeća. Ovaj dan obilježen je danas i u Tuzli. Organizovane su razne radionice kao i kursevi jezika. Također je organizovan okrugli sto o temi važnost multijezičnosti u kreiranju prosperitetnijeg, kreativnijeg i stabilnog društva. Danas imamo okrugli sto koji je u stvari jedan projekat koji radi Britanski savjet Language Rich Europe, koji treba da proslavi tu multilingvalnost, da tako kažem celebrate diversity, da proslavi tu neku šarenilo i šarolikost Evrope i da govori o važnosti multilingvalizma u određenim sferama društva. Ideja okruglog stola je da se promovira, da tako kažem, taj multilingvalnost Evrope i da se, da tako kažem, ukaže na značaj multilingvalnosti u kreiranju jednog stabilnog i kreativnog društva. Evropski dan jezika je dobar događaj, dobro predstavljanje i Tuzle i Međunarodne galerije ateljea. Naravno, poručio sam mladim ljudima da jezici razbijaju barijere, znači govorne, i da je ovo odlična prilika da oni mogu da nauče, da uzmu neke informacije oko tih jezika. Vlada Tuzlanskog kantona